Evidentno je da je jutros grupa kriminalaca predvođena Vladimirom Bulatovićem izvršila razbojnički upad u prostorije opštine. Sa sobom su doveli neidentifikovano obezbeđenje koje zabranjuje ulaz zaposlenima, zabranjuje ulaz funkcionerima i zabranjuje ulaz izabranim predstavnicima građana. Dakle, ovo je drugi dan za redom da pomenuta grupacija drži opštinu Budva u jednoj potpunoj blokadi, da drže građane Budve kao svoje taoce, taoce svojih neostvarenih želja, da sjednu u fotelje koje nisu zaslužili, koje im građani nisu dali i za koje građani nisu birali. Vidjeli ste da je čak i predstavnicima sindikata zaposlenih zabranjeno da uđu u opštinu. Mi smo tražili jutros od pripadnika uprave policije da identifikuju lica koja se nalaze u opštini, međutim oni umjesto da rade na tome, oni ovdje sprečavaju ljude da uđu na svoj posao. Gotovo da niko ne može da povjeruje da oni već više od 3 sata ne mogu da identifikuju ko su lica koja se nalaze u zgradi opštine Budva. Sve u svemu, ovo je nešto što je nesvakidašnje, nešto što je nezabilježeno, nešto što je čin bez presedana, ja mislim, u istoriji lokalnih samouprava na tlu Evrope. Možda ovako nešto može da se vidi jedino u nekim afričkim državama, ali u civilizovanoj Evropi ovako nešto je apsolutno nezamislivo.